ove godine 78. godišnjica od dana ustanka i mi to tradicionalno ne damo da ode u zaborav. Znači, to je ustanak Šidske opštine koji je podignut u mestu Adašeci, tačnije čitavog zapadnog Srema. Na ovim delovima naših u Sremu je podignut, znači 24. februara u Martinci, Martinačka buna i oma posle toga 26. februara 1942. godine u mestu Adaševci u Šidskoj opštini. U 11 časova je skup gostiju u osnovnoj školi u Adaševcima, zatim polaganje venaca u 12 časova na spomeniku u osnovnoj školi, u dvorištu osnovne škole i kulturno-umetnički neki program. Malo će biti skraćen već dosadašnjih godina kako to deca lepo naprave.